Mještani naselja Mur koji su proteklog vikenda protestovali, a potom predali spisak zahtjeva lokalnoj samoupravi za unapređenje bezbjednosti saobraćaja u tom dijelu grada, sastali su se sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihratom Biševcem da bi usmjeno iznijeli zahtjeve sa protesta. Hako Vihorac, jedan od mještana, rekao je da će oni istrajati do postizanja konkretnih rezultata. Iznijeli smo sve one probleme koje nas tište, koji su, nažalost, rezultovali gubitkom života, u zadnjem slučaju mlade devojčice od 15 godina. I htjeli smo da damo na znanje da smo ozbiljni u ovome, da želimo da istrajemo do konkretnih ciljeva. I mislim da je u interesu svih građana, kako nas u tom naselju Mura, tako i celog grada Novog Pazara, da se više ovakve situacije ne događaju i ne ponove. Imali smo jako dobar sastanak, gradonačelnik nas je uverio, izneo nam je detalje sastanka sa gospodinom ministrom Vesićem, dobili smo konkretne detalje iz njihovog razgovora u Beogradu sa gospodinom ministrom Vesićem i dobili smo konkretne platforme koje će biti postavljene u blizini škola u Muru i Selakovcu. Time ćemo kao prve reakcije na ovaj naš protest, pozitivne reakcije, smanjiti opasnost u pešaka i vozača, a na taj način i podići nivo bezbjednosti u saobraćaju. Biševac je rekao da će osim izgradnje 7 platformi sa signalizacijom u blizini škola u naseljima Mur, Selakovac i Lukare biti izgrađeni i trotoari u tim naseljima. Tako da će se prvo odraditi 7 platformi, pored škola 7 ukupno u naselju Selakovcu, Muru i Lukarima, uz svetlosnu signalizaciju, da će se raditi projekat trotoara, posle realizacije projekata da će se raditi realizacija izgradnja trotoara u ovim naseljima, da pored ove 3 škole da će se raditi projekat zona bezbednosti, pored svih 12 škola u Novom Pazaru. Pored ovoga znamo da imamo niz kritičnih tačaka u gradu, kao što je pored na magistrali u Muru, pored Teferiđe, znam da je tu niz saobraćajnih nezgoda bilo, da se tu radi kompletno projekat svetlosne i ostale saobraćajne signalizacije, kako bi se povećala tu bezbednost na paricama i ostalim delovima grada, sve u cilju podizanja stepena bezbednosti građana i učesnika i dece u saobraćaju. Podsjećamo, mještani naselja Mur predali su u utorak pismene zahtjeve lokalnoj samoupravi u kojima traže postavljanje putne signalizacije, saobraćajnih znakova, semafora i kamera, kao i obezbeđivanje trotoara.